Duše i tela naši, Gospodo, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Štiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi, pomiluj. Menuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu, vladištu našu, Boricu i prisnu, Djevu Mariju, sa svima svetima sami, sebi jednoge sa život svoj, Hristu Bogu predajmo. Nebje, Gospodi, jer tebi priliči svaka naši, Gospodice Hriste Bože naš, pomiluj nas.